Saslušanjem i posljednjeg svedoka prema rešenju Višeg suda o određivanju pritvora Nebojši Vasiljeviću prestali su razlozi za ovu sudsku meru. Međutim, prema rečima njegovog advokata Dejana Gajića, to su samo formalnosti u postupku protiv Vasiljevića. Suština je, kaže, u materijalnim nedostacima optužbe koja se zasniva na tome da je pri transferu Filipa Kostića u Groningen postojao samo ugovor holandskog i kragujevačkog kluba sa iznosom od 700.000 evra. Mada je pominjen u krivičnoj prijavi, advokat kaže da drugi važan ugovor na 550.000 evra policija i tužilaštvo nisu dostavili, ali je odbrana juče uspela da dođe do njega. Po drugom ugovoru, koje nije ni u kakvoj pravnoj, ani životnoj vezi sa ovim prvim pravnim poslom, zaključen je između fudbalskog kluba Groningen i agencije koja je vlasništvo drugo okrivljenog menadžera Zorana Pavlovića. Sadržaj tog ugovora uočavamo da nije ni u kakvoj vezi sa prvim pravnim poslom i da se odnosi na pružanje usluga zastupanja od strane agenta Zorana Pavlovića. Po osnovu ovog ugovora isto mi je isplaćeno 550.000 evra u nejednakim tranšama uz neke posebne, odnosno specifične obaveze. Ugovor između Groningena i agencije menadžera Pavlovića je napisan na engleskom jeziku, a advokati imaju i originalnu i verziju na srpskom. U njemu između ostalog piše da je Groningen dužan da na dan zaključenja sporazuma Pavloviću isplati 65.000 evra, još 385.000 do 15. jula 2012. i poslednju tranšu od 100.000 evra do 15. januara 2013. Ukoliko holandski klub proda Kostića za više novca nekom drugom klubu, menadžer će zaraditi proviziju i od tog transfera.